Poštovani, dragi učenici i nastavnici, uvaženi izvršni direktore CEDIS-a, gospodine Čađanoviću, i drage kolege iz CEDIS-a. Zašto kažem drage? Zato što već duži niz godina mi sarađujemo i na zajedničkom smo zadatku. Uvaženi gospodine Pićuriću, predsjedniče Udruženja nastavnika elektrotehnike Crne Gore, drage kolege iz Centra za stručno obrazovanje, čast i zadovoljstvo mi je što mogu da vas sve danas pozdravim i da izrazim zadovoljstvo što danas imamo predstavnike iz svih škola iz Crne Gore, znači 7 škola sa 3 takmičara, i nadam se da će ovo takmičenje pokazati da ste uspješno radili do sad i pokazat će vam i tamo gdje treba nešto da i unaprijedite u narednom periodu. Normalno, za to će biti zaduženi vaši nastavnici i mentori koji će pratiti taj dio. Razvoj elektrotehnike, energetike i ovog sektora je vrlo značajno i ključno za razvoj Crne Gore. Ako gledamo i slušamo podatke koji se pojavljuju, odnosno objavljuju u zadnje vrijeme i ostalo, onda vidimo da je ovo jedna, pored turizma, jedna od ključnih grana u koju moramo ulagati, koju moramo podizati na mnogo veći nivo i koja vama nudi vrlo brzo zaposlenje. Mislim da vam nudi i vrlo solidne plate, normalno, ukoliko iskoristite tu šansu koja vam se pruži. Rad se nagrađuje, što znači da imate partnere i u svojim školama, i u Centru za stručno obrazovanje, i u CEDIS-u, i u majci firmi CEDIS elektroprivredi, i na vama je samo da postignete sve kapacitete i ovladate sa svim standardima kako biste podizali razvoj i svoj, i svoje porodice, i svog grada, i normalno svojih preduzeća gdje ćete raditi i svoje države. Samo zajedno možemo postići maksimum, a maksimum nije teško dostići kad se želi. Mi smo tu da vam stvorimo sve uslove, da budete najbolji. I ove godine je ovo takmičenje preraslo u državno, iako smo se družili prethodne 3 godine, i u to ime zahvaljujem CEDIS-u što je imao razumijevanja i sluha da započnemo ove aktivnosti i da stvorimo uslove da se takmičite po evropskim standardima, jer čim ste ušli u sferu i porodicu državnih takmičenja, onda su propozicije, pravila usaglašena sa evropskim takmičenjem Euroskillsom, što znači da negdje u narednim godinama se može i očekivati da pobjednička ekipa sa ovog takmičenja bude i predstavnik Crne Gore na tom evropskom takmičenju. Ne sumnjam da ćete danas pokazati sva svoja znanja, da ćete postići izuzetne rezultate, da ćete otići zadovoljni, bez obzira na to ko će danas biti najbolji i do najboljeg. Svi ste vi danas najbolji i nijanse će odlučiti ko će osvojiti prvo mjesto. U to ime vam želim uspješan dan, uspješno takmičenje i da srećni i zadovoljni i sa novim iskustvima odete u svoje gradove posle današnjeg takmičenja. Srećno!